Uvaženi organizatori turnira, dragi sportisti, takmičari, dragi prijatelji, dame i gospodo, hvala vam svima na dobroj organizaciji i na učešću u ovome turniru. Hvala vam što ne date da se zaboravi ime prvog predsjednika Alije Izetbegovića i ovoga grada heroja. Turnir je zaista svake godine sve masovniji i sve bolje organizovan. Ja vam želim večeras dobre gala borbe, da prođu bez povrijeda i da najbolji pobjede. U to ime proglašavam turnir otvorenim. Neke sretno. Drago nam je što su naši susjedi i komšije došle da odaju počast svim poginulim žrtvama rata u Bosni i Hercegovini, gradu Sarajevu, a posebno moram istaknuti naše komšije iz Srbije, Crne Gore i Hrvatske, Slovenije, Makedonije, Albanije, a posebna počast nam je bila što su nam bili gosti i reprezentativci Turske koji su višestruki svjetski šampioni. This organization is very good. I like it. Bosna Hercek and Alije Izetbegović. We are honored. But this tournament is very good. We started this before World European Karate Championships. Very good preparing. Good results from Turkey. Good tournament. Današnji turnir je bio na jednom vrlo visokom nivou. Jer tu su bili takmičari svjetskog i evropskog nivoa. Takmičenje je bilo odlično, bilo je izuzetno lijepih borbi, organizacija je bila jako dobra, dobro osmišljena, tako da ovaj turnir, mogu da kažem slobodno, da je bio na zavidnom nivou. Pa zahvaljujući jednom sportskom entuzijastu, Suadu Čupinu, taj turnir je svake godine sve bolje i bolje. Sve reprezentacije rado se odazivljaju i doću. Iako je u Hrvatskoj, mislim, vjerski blagdan, Uskrs je, mi smo došli, mi smo tradicionalno i učesnici ovoga turnira, kao i svi ostali turnira važnijih u Bosni i Hercegovini. Mi smo naslonjeni jedni na druge i najbliži smo sportski prijatelji. Radi se o jednom veoma, veoma velikom uloženom trudu od strane samog organizatora, zato što uopšte u današnje vreme organizovati jednu ovakvu manifestaciju nije uopšte lako. Pre svega pozvati, ne mogu da kažem toliki broj reprezentacija, nego toliko kvalitetnih karatista pozvati, znači organizovati sam ovaj doček takvih reprezentacija nije u ovom momentu lako. Moja ekipa i ja se osjećamo vrlo, vrlo prijatno, znači u društvu naših starih prijatelja, a politikom nek se bave političari, a mi se bavimo sportom. Kruna odrađenih priprema. U narednom periodu čeka nas Bosfor Kup. Nadamo se da ćemo tamo svjetlati obraz naše države. A što se tiče turnira, turnir je u potpunosti uspio. Dokaz su ove atraktivne borbe i selekcije koje su nam ukazale čast da sudjeluju na ovom takmičenju. Mi smo ovdje još uvijek u trećoj brzini, još nismo dodali četvrtu, petu, tako da nismo pritiskali naše takmičare. Vrlo je bitno bilo da je svaki od naših takmičara, prije svega Zuka Nadmir, Kupsov Čalen, Potur Armin, Adilović Adnan, Sinanović Nermin, imali su u proseku 4 meča sa sve samim šampionima Evrope i svijeta. I takmičenje, odnosno evropski šampionat je 15. maja, imamo vremena da se pripremimo. Ovo su nam početci, mislimo da
nam dolaze bolji dani i da ćemo donijeti evropske i svjetske medalje ove godine. Imamo naše kvalitetne takmičare, ja bi danas posebno istao Zukana, koji zaista kvalitetno radio. Čitav turnir mi ima jedan određeni kvalitet, on je dobro pozicioniran što se tiče termina. On je jedan mjesec prije, održava se mjesec dana prije evropskog prvenstva. Svi takmičari su željni pobjeda. Moram reći da je u odnosu na prošlogodišnji turnir, bez obzira što su neki ljudi nedostajali, ovo bio kvalitetniji. Evo biti pretencijan. Međutim, mislim da je iskreno, mislim da su promjene pravila takmičenja i uvođenje karatea sve više u sport, a sve manje u vještinu, dale taj doprinos da Evropa počne vladati i svijetom i dale su mogućnost našim takmičarima i takmičarima sa ovih prostora koji inače imaju ideju, koji su i u košarci i u drugim sportovima dominantni kad je u pitanju te nekakve specifične ideje, neka specifična ponašanja, želja za pobjedom, želja za sposobnost za improvizaciju. To su naši ljudi, to ljudi su naši zaista spremni u jednom djeliću sekunde donesti ispravne odluke, a Istok je još uvijek ostao malo tradicionalnom karateu, koji je, moram reći, prevaziđen promjenom sudijskih pravila. Što se tiče kvaliteta, normalno da je na Balkanu izuzetno visoka, jer tu su, kao Srbi su, na primjer, prvaci svijeta bili sa na zadnjem svjetskom prvenstvu, a inače poznat, Turci su jako dobri, Grci su jako dobri, i tako da normalno Bosna je uvijek bila, imala dobre takmičare, posebno ranije, a u posljednje vrijeme svakim danom sve je bolja i bolja. Prije svega genetska predimenzioniranost za takav sport, za borilačke sportove. Karate je našo plodno tlo na našem tlu. I u Bosni, i u Hrvatskoj, i u Srbiji, i Turska, da ne kažem, pa i Grčka. Sve su to svjetske zemlje koje daju mnoge svjetske medalje, svjetske prvake, vice prvake. Danas su učestvovali i bila su dva svjetska prvaka, tri svjetska prvaka koja su aktualna, koja su učestvovala i plus reprezentacija Srbije kao svjetski prvak. Taj predani rad nas tjera, talent, urođeni talent nas vuče na to. Kao što Amerikanci vježbaju košarku najviše na svijetu i najbolje, tako i mi radimo ovdje karate. Pa ne bih mogu samo da kažem da su ljudi sa ovih prostora, odnosno sa prostora bivše Jugoslavije, talentovani za borilačke sportove. Ja bih pre svega rekao da su uopšte talentovani za sve sportove. Što se tiče samo karate, tu nam je trebalo neko vreme da prođe, znači da bi malo otprilike, osnovni problem naš je bilo da iskontrolišemo sami sebe, odnosno da postignemo tu disciplinu koju traži karate kao borilački sport. Kada smo to uspjeli, znači sada smo ne samo Srbija, nego uopšte sve zemlje, znači i Bosna i Hercegovina predstavljaju svetske i evropske vele sile u karateu i postižu vrlo značajne rezultate na svim zvaničnim takmičenjima.